بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je knjiga od imama Buharije, Edebul Mufred, knjiga o edebu, znači o ponašanju, odgoju. 475. rivajet od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: čuvajte se nepravde jer je ona kijametska tmina. Čuvajte se lakomosti. Ovo lakomost koristi se kod nas vrlo rijetko. Skoro da nećeš nikad čuti ovu riječ, osim ako se tiče ovako prevoda ajta i hadisa. To je za ovu riječ ešoh. Spominje se u Kur'anu, Surja Nisa, i tamo je u prevodu od Korkuta iz 70. godina ova riječ isto iskorištena, lakomost ili lakomu. A odnosi se znači na škrtost, na pohlepu, na gramizivost. Znači, bolje uvijek smatram ja koristiti riječ koje su češće upotrebi, gdje je znači frekvencija tih riječi kod naroda veća, nego ovako lakomost. Ne znaju ljudi šta je ovo, ali to je znači pohlepa, gramizivost, škrtost, jer je ona uništila one prije vas, zbog nje su jedni i drugi ubijali i skrnavili svetinje. Znači, radi te škrtosti, gramizivosti, pohlepe i tako dalje. Sljedeći rivajt od Džavira radijallahu anhu također da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: pred kraj mog umeta dešavaće se izobličenja, satiranja i utiranja, a počeće od nasilnika. Dalje, sljedeći, ovo je znači bez ocjene ovdje, sljedeći rivajt od Ibn Omara radijallahu anhuma da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nepravda je kijametska tmina ili tama od tama na sudnjem danu. To je nepravda. Al-zulmu zulumat. Znači, nepravda je tmina na kijametu, kijametskog dana. Znači, odgovarat će se za to na ahiretu. Sve vrste nepravde prema bilo kome. Od Ebu Sejda radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se vjernici spase vatri, bit će zadržani na mostu. Most je sila čuprije, znači, kao što se kod nas spominje i prevodi. Između dženeta i vatre, tu je most, ide znači preko džehenema. Kada međusobno izmire svoje dunjaluške nesuglasice, bit će im dozvoljeno ući u dženet. Tako bi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, svaki će čovjek bolje znati gdje mu je dom, to jeste mjesto, kuća u dženetu, prije nego što je znao gdje mu je dom na dunjaluku, nego što je znao. Znači, svak će znat svoje mjesto, prepoznat. Kaže ovdje, vjerovatno je riječ o nekom drugom mostu, a ne o Sirat Ćupri. Ne znam zašto to govori. Zašto je to neki drugi most, kad ima detaljno objašnjenje toga mosta kroz brojne hadise. Dalje, Ebu Hurajra radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: klonite se nepravde ili nepravednosti, jer će na sudnjem danu nepravda biti tmina. Klonite se vulgarnosti, jer Allah ne voli onog koji je po prirodi vulgaran, niti onog ko to namjerno želi biti. Klonite se lakomosti, jer je ona potakla one prije vas da kidaju rodbinske veze i skrnave svetinje. Rekli smo lakomost, gramizivost, pohlepa, škrtost, to je sve značenje te riječi. Dalje, od Džabira radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: klonite se nepravde, jer će na sudnjem dan nepravda biti tmina. Čuvajte se lakomosti, jer je ona uništila one prije vas, zbog nje su se međusobno ubijali i svetinje skrnavali. Isti rivajt, znači, što se tiče teksta, identičan skoro. A lakomost, rekao sam, gramizljivost, grabljenje samom sebi, pohlepa, škrtost, to je sve značenje. Dalje, od Ebu Duha da je rekao: sastali su se Mesruki Šutejr
jednom mesečidu svi ljudi koji su bili u raznim halkama po mesečidu okupiše se oko njih. Mislim da su se ovi okupili oko nas samo kako bi čuli kakvo dobro. Primijeti mesru, hoćeš li dati, to jeste, hoćeš li da ti pripovijedaš od Abdullaha, a ja da potvrđujem, ili ćeš da ja pričam, a ti potvrđuješ. Pričaj ti, Ebu Ajša, reče mu Šutejr. Da li si čuo Abdullaha kad je rekao oči, ruke i noge bludniče, a spolovilo to potvrdi ili porekne? Jesam, potvrdi Šutejr, i ja sam ga čuo. A da li si čuo da je rekao nijedan ajet u Kur'an ne sadrži u sebi više halala i harama, naređivanja i zabranjivanja od ovog ajeta? Allah naređuje da se pravedno i lijepo postupa i da se bližnjem udjeljuje. Jesam, opet potvrdi. Ja sam ga čuo, a da li si čuo da je rekao nijedan ajet ne obveseljuje više od ako se Allaha bude bojao, on će mu izlaz uvijek naći. Jesam, reče, i sam sam ga čuo. To jeste, ja sam ga čuo, a da li si čuo Abdullaha kad je rekao nijedan ajet u Kur'anu ne prepušta stvari Allahu više od ovog. O moji robovi koji ste se prema sebi puno griješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Jesam i ja sam ga čuo. Znači, govore na glas, ne bili ljudi uzeli neko islamsko znanje. To je znači odmah bilo u prvim generacijama. Dalje, Ebu Zer radijallahu anhu, da je Allah, to jeste od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, znači hadis je kudsi, naveo sam sve kudsi hadisa, Allah najbolje zna što postoje, i dao sam neki kraći komentar, jer je sve ovo kraći komentar, duži komentar, rekli smo o tome, o satima se priča o jednom hadisu. Da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, moji robovi, sam sam nepravdu zabranio sebi, a i vama. Stoga nemojte biti nepravedni jedni prema drugima. Moji robovi, vi ste ti koji dan i noću griješite, a ja bez imalo dvojbe grijehe praštam. Zato tražite od mene oprosta, ja ću vam oprostiti. To jeste, jer ću vam oprostiti. Moji robovi, svi će biti gladni osim onih koje ja nahranim. Zato molite od mene opskrbu i dat ću vam je. Svi ste nagi osim onih koje ja odjenem, zato tražite od mene da vas odjenem i odjenut ću vas. Moji robovi, kada bi svi i oni prvi potonji ljudi i džini bili poput najbogobojaznijeg čovjeka, to ne bi nimalo ojačalo moju vlast. Ili kada bi bili poput najgriješnijeg čovjeka, to ne bi nimalo oslabilo moju vlast. Kada bi se svi okupili na jednom mjestu i kada bi svi zajedno tražili i kada bi svakome dao ono što traži, to ne bi nimalo umanjilo moju vlast, koliko njumočena igla ne umanji količinu mora. Moji robovi, prema vašim dijelima bit ćete nagrađeni, odnosno kažnjeni. Ko dobije dobro, neka se zahvali Allahu, a koga zadesi loše, neka krivi samo sebe. Kada bi Ebu Idris pripovijedao ovaj hadis, kleknuo bi na koljena. Ovo je poznati, znači, hadis, nalazi se i u onim najosnovnim hadisima o vjeri, znači iz Arbauna Nevovih, 40 Nevovih hadisa, odnosno 42, nalazi se ovaj hadis. Gutajf priča da je neki čovjek došao kod Ebu Bejde ibn Džarraha radijallahu anhu kad je bio bolestan, pa reče, kakvoj se nagradi vođa nada? Znate li šta, to jeste, znate li za šta možete biti nagrađeni, upita ga Ebu Bejda. Za sve teško što proživimo, odgovori on. Bićete nagrađeni za ono što ste udjelili na Allahovom putu i što je vama udjeljeno. Te spomenu svu opremu potrebnu za jahanje, ne zaboravivši spomenuti ni uzde. A zbog ove slabosti koju osjećate u tijelu, Allah će vam, to jeste, jedan dio grijeha oprostiti. Znači, Ebu Bejde, jedan od desetorice kojima obećan dženet, jedan od najboljih ljudi umeta, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i pao je, znači, ko šehid od kuge, a bio je, znači, vođa, bio u džihadu osvajanju na Allahovom putu. Znači, potpuna nagrada, kad je neko na Allahovom putu, džihadu, potpuna nagrada na bilo koji način da čovjek preseli, znači, ili da od bolesti neke, ili da pane sa jahalice, ili da ga ujede neka životinja. Navodio sam detaljno sve hadise po tom pitanju. Znači, potpuna nagrada svima tim. Od Ebu Sa'id al-Hudrija radijallahu anhu i od Ebu Hurere da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah će musliman za svaku klonulost i slabost, brigu i tugu, bol i tjeskobu, pa čak i za svaki trn koji ga ubode oprostiti dio njegovih grijeha. Znači, tako se isto opraštaju grijesi, kroz, znači, sve vrste te klonulosti, ako je čovjek, znači, klonuo i ako je slab,
ako ima neku brigu, neku tugu, bol, tjeskobu i trne, evo, na sedam načina, sedam stvari se spominje, znači što brišu grijehe. Šta god osjeti čovjek. Znači, to je ono što je pitao od muslimana, kako će, znači, to što spominje u Kur'anu, da će se odgovarati, znači, za svaki taj grijeh i to. A bit će oprosta svakako, ali ono gdje se mora odgovarati, pa na ovaj način, znači, kad čovjek počinje grijeh, onda je klonulost i slabost, briga i tuga, bol i tjeskoba, čak i ako ga trn ubode i onda tako je, znači, isto dobio oprost za te grijehe. Od Abdurrahmana, da je prenio svog oca, zajedno sa Selmanom obišao sam bolesnika u Kindi, ušavši u njegovu sobu, Selman reče, raduj se svakom vjernikovu, to jeste svaku bol, svaki bol koji vjernik osjeti, znači svaku vjernikovu bol, Allah učini otkupom za grijehe i uzrokom svoga zadovoljstva. Bolestan griješnik je poput deve koju vlasnik zaveže, potom je odveže, ne zna ni zašto je bila svezana, ni zašto odvezana. Dalje, Ebu Hurajra radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, zbog svakodnevnih, tjelesnih, porodičnih, a u nekim predajama spominju se i djeca i imovinski nevolja, vjernik i vjernica će na sudnjem danu sresti uzvišenog Allaha bez jednog grijeha. Znači vidimo ovaj rivajt prije koji detaljno spominje neke stvari, a ovdje znači objašnjenje, kao što je zabilježio imam Tirmizi, znači i problemi tjelesni i porodični i imovinski čine znači da Allah subhanahu wa ta'ala oprašta i oslobađa ljude znači od grijeha. Znači problemi, što kaže imam problema ovo ono, znači, a musliman će ih imati svakako, jel? Jer što je bolji čovjek, to su mu teža i veća iskušenja. Znači, i u fizici njegovoj, znači, u tijelu, i u porodici, i u imovini. Dalje sljedeći rivajt od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom je beduinu, jesli imao groznicu? A šta je groznica, upita beduin. To je kad osjećaš vatru između kože i mesa, znači ona vrućina. Vrućicu. Kaže, ne. Jesi li imao glavobolju? A šta je glavobolja? Kaže, pritisak koji osjećaš u glavi, a koji udara na žile. Kaže, ne, opet odgovori beduin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustade i reče, ko hoće da vidi čovjeka koji će biti u vatri, neka pogleda ovoga. Znači, ništa od ovoga ovaj nije imao. Ništa od ovih stvari. Znači, ovo je opet neocijenjeno. Znači, samo ga zabilježi u ovoj zbirci, jel? Nije imao rivajta da ga poveže ovaj Buharija, rahimehullah, ali znači ovaj hadis je bolje objašnjen sa onim od ozgor, jel? Znači, nemoj da neko misli isto nisam imao groznicu, nisam imao glavobolju, odo u džehennem. Ne, nego imaju stvari, znači, koje čovjek mora da radi da bi bio musliman i ono što ne smije da ga odvodi u stvari, ga odvode u džehennem, ali ovo je, znači, shodno objašnjenje od ovim, što spominju ovih hadisa od prije. Znači, kome Allah želi dobro, taj bude stavljan na iskušenja, to je poznato. I hoće li ljudi, ili misle li smatraju ljudi, ako kažu, mi vjerujemo da će biti ostavljen, da neće biti iskušavan, to je iz Kur'ana, znači, tako da, to je kontekst ovdje, inače ovo je bez, znači, ocjene, nema lanca da ga poveže, da ga stavi u hadijsku zbirku. Buharija. Od Halida ibn Rebija, kad su poslije ponoći ili pred zoru Huzejfina, rodbina i Ensarije čuli da se njegova bolest pogoršala, svi se iskupiše. Koje je ovo doba, upita Huzejf. Poslije ponoći ili pred zoru, rekoše. Molim Allah da me zaštiti od cvitanja u vatri, uzdahnu Huzejf. Jeste li donijeli kefine? Jesmo, odgovoriše. Ne pretjerujte sa kefinima, jer ako me kod Allaha čeka lijepa nagrada, ti će mi kefini biti zamijenjeni boljima, a ako bude ono drugo, sve će se to ubrzo zguliti. Ibn Idris kaže, došli smo mu u neko doba noći. Odajše radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada vjernik zakuka od boli, Allah ga očisti od grijeha, isto kao što kovački mijeh čisti nečist gvožđa. Sljedeći rivajt, ovo je znači zabilježi Ibn Hibban i Taberani, a sljedeći rivajt, znači ovo objašnjava to čišćenje grijeha, kako se to dešava,
što smo malo prije jel vidjeli kroz hadis. Dalje. Sljedeći rivajt. Da je radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: vjernikove grijehe čisti svaka bolest ili bolest koja ga zadesi, čak i ubotrna ili kakva nevolja. To je ono što smo malo prije spomenuli. Detaljnije znači objašnjenje je bilo prije ovdje, sada kraći rivajet i kraći znači govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je zabilježio Buharija i Muslim što se tiče čišćenja čovjeka od grijeha, znači to se dešava kroz bol, bolest i ubod trnja ili bilo kakva jeli vrsta nevolje i tako dalje. Dalje, od Ajše ćerke Sada, a prenijelo od svog oca, kaže: u Meki sam se teško razbolio i kada mi je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem došao u posjetu, rekao: Allahu poslanče, ostavit ću iza sebe čitav svoj imetak, a imam samo jednu kćer. Da li da u vasijet, to jest u testament, ostavim 2/3, a njoj samo jednu? Ne, odgovori vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Da li da onda ostavim pola u vasijet, a pola njoj? Ne. Da li da onda u vasijet ostavim samo 1/3, a njoj 2/3? Da, mada je i 1/3 puno. Znači maksimalno koliko čovjek može da ostavi je 1/3 iz svoga znači imetka. Zatim stavi ruku na moje čelo, njome pređe preko moga lica i stomaka, pa reče: gospodar, izliječi sada, i upotpuni njegovu seobu, to jeste hidžu, i sad osjećam, kaže, hladan dodir njegove ruke na mom tijelu. Normalno, dova je primjena uslišana i sad Ibn Ebi Vakas radijallahu anhu je ozdravio i živio još mnogo godina, mnogo decenija još živio. Nije znači preselio u tome momentu. Zabilježio o Buharija i Muslimu, kao što vidimo ovdje. A i Nesai i Ahmed. Dalje. Od Abdullah ibn Amra, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: svakom se bolesniku nastave pisati dobra djela koja je radio dok je bio zdrav. Znači čovjek je kao zdrav išao u mesdžid, klanjao, učio Kur'an toliko i toliko, i kad se razboli, sve se to piše dok je bolestan. Dalje, od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah će svakom muslimanu sve dok bolest bude trajala pisati dobra djela koja je činio u zdravlju. Ako mu Allah podari zdravlje, dadne mu da osjeti slast tih djela, ako ga usmrti, oprosti mu. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu dođe groznica vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i on reče: pošaljite, to jeste pošalji me tebi najdražijim osobama. Alejhi selam, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslan, to jeste posla ensarijama, 6 dana i noći je harala među njima, i kada im je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem došao, oni mu se požališe. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem išao je od kuće do kuće i molio Allah subhanahu wa ta'ala da im podari zdravlje. Na povratku ga sustiže jedna žena koja mu reče: tako ti ono koji te poslao s istinom, ja sam od Ensarija i moj babo je od njih. Zatraži za mene od Allaha ono što si zatražio ili što si tražio za Ensarije. Ako hoćeš, molit ću Allaha da ozdraviš, reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ili ćeš se strpiti time zarati dženet. Onda ću se strpiti, reče žena, ne želim rizikovati ulazak u dženet. Znači, kontekst je da je to kad su se razbolili ljudi, a ima inače ova žena posebno, to je jedna od onih žena što je bila, koja je između ostalog bila žena koja je imala epilepsiju ili padavicu, jednu vrstu bolesti. Znači, to je poznato, da ne ulazim sada u simptome i opis te bolesti, nego nek potraži čovjek kroz knjige ili preko interneta, znači epilepsija, smatraju da je to bilo. Pa je ona tražila da ozdravi, pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ako se strpi na tome, dobit će dženet. Pa je ona tražila da zamoli Allah subhanahu wa ta'ala da se ona ne otkriva. Pa je on zamolio. Pa su onda sahabi kasnije govorili: ko hoće da vidi ko je u dženetu, nek pogleda onu tamo crnu ženu.
Isto tako bio jedan čovjek koji je bio slijep, pa je tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da moli Allaha da mu vrati vid. Pa je on isto rekao i njemu, kao i oboj ženi, hoćeš se strpiti pa imaš dženet, ili ćeš da tražimo da Allah subhanahu wa ta'ala pa da ozdraviš. Onda nemaš garancije toga, jer moraš opet raditi više sad kad vidiš, imaš veća ti je, znači, šansa i da pogriješiš, a i veća ti je blagodat. Pa je ovaj rekao, moli Allah subhanahu wa ta'ala, ovaj izabrao, znači, vid. Ali ova žena izabrala, znači, samo eto da se ne otkriva. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu, nijedna mi bolest nije draža od groznice, jer ona obuzme svaki dio mog tijela, Allah za svaki dio tijela daje nagradu. Znači, to je ono kako čovjek se čisti, to jest Allah subhanahu wa ta'ala, kad nekoga stavi na iskušenje sa bolešću, onda, ili kad se razboli čovjek, onda dobija za to nagradu brisanje grijeha. A i sve ono što je dobro radio dok je bio zdrav, piše mu se, iako kao bolestan ne može to da radi. Dalje, od Ebu Vejla da je rečeno Ebu Nuhajlu da moli Allaha, pa on reče, gospodara, odagnaj bolest, ali ne uskrati nagradu. Moli još neko, reče od prisutnih, gospodaru, učini me od tebi bliskih, a moju majku dženeckom hurijom. Znači, ovo je, znači, govor ovoga čovjeka, dženecke hurije, to je jedna posebna grupa žena, znači, koje nisu nikad bile na dunjaluku, koje su stvorene direktno i od početka su u dženetu. Tako, mi nemamo ovaj dokaz da će se ljudi, znači, pretvarati u meleke. To nema i to je kršćansko učenje, ali nije ni iz Biblije ni to. I ovo sada će se žene sa dunjaluka pretvarati u dženetske hurije i za ovo treba dokaz. Što je ovaj čovjek tražio i molio. To treba dokaz, znači, iz Kur'ana ili iz hadisa da neko da, ko za bilo drugu stvar, da će, znači, žene sa dunjaluka biti pretvarene u dženecke hurije. Dalje od Ata, da mu je Ibn Abbas rekao, hoćeš da ti pokažem ženu dženetliku. Pa to će sad biti ova žena i ovaj događaj koji sam malo prispomenuo, ženi koja je imala padavicu. Hoću, rekao, vidiš li ovu crnu ženu, pokaza rukom prema njoj, ona se požela vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem da često pada u nesvijest i da se tada razotkrije njeno tijelo. Moli Allaha za mene, reče mu, ako hoćeš možeš se strpiti i time zaraditi dženeta, ako hoćeš ja ću moliti Allaha da te izliječi, i reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Strpit ću se, reče, ali moli Allaha da se tada barem ne razotkrivam, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uputio dovu. Ibn Džuređa prenosio data da je na stepencama Kabe vidio Umu Zufer, tu ženu, i bila je visoka i crna. Od Ajše radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, svaki trn koji ubode vjernika ili nešto bezbolnije od toga otkup je za njegove grijehe. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, svakom muslimanu koji nadajući se nagradi kod Allaha otrpi bol uboda trna, bit će oprošteni neki grijesi na sudnjem danu. To bi bilo 500 ovdje rivajeta. Nastavit ću gdje sam stao, inša Allah.